Pozdrav svima, u ovoj lekciji želimo da rešimo zadatak gde ova funkcija dostiže maksimum. Dakle, imamo kvadratnu funkciju f od x jednako minus x na kvadrat plus 4x minus 1 u kojoj tački dostiže maksimum. Što se tiče ovog zadatka, znam da rešimo ovaj zadatak na barem tri načina. Rešavat ćemo na jedan od standardnih načina koji se dosta često primenjuje u srednjoj školi, a to je kad imate neku ekstremnu tačku, maksimum ili minimum ove kvadratne funkcije, da mi tu tačku možemo da nađemo tako što će njena x koordinata biti jednaka minus b kroz 2, a njena y koordinata će biti jednaka minus d kroz 4a. Što se tiče sada ove kvadratne funkcije, ukoliko je posmatramo kao kvadratnu jednačinu, izjednačimo sa nulom, koliki je koeficijent a? Koeficijent a je uz x na kvadrat, to je minus 1, koeficijent b je uz x, to je plus 4, koeficijent c je minus 1. Dakle, čemu je jednako onda ovo minus b kroz 2a? Minus b kroz 2 će biti jednako minus, umjesto b pišemo 4, 2 puta, umjesto a pišemo minus 1. Dakle, to će biti, ajde, ovaj minus ću povežem s ovom četvorkom, to će biti minus 4 kroz 2 puta minus 1, to je minus 2. Ovaj minus i minus a daju plus, četvorku kad podelimo sa 2 ili skratimo taj razlomak sa 2, dobit će se razlomak 2 kroz 1, a to je zapravo 2. Dakle, to je x koordinata naše tačke maksimuma, a y koordinata naše tačke minus d kroz 4a, to je minus, šta je d, d je diskriminanta, ona je jednaka b na kvadrat minus 4 puta a puta c kroz 4a, to je dalje jednako minus b na kvadrat, to je 4 na kvadrat, ajde pisaću postupno, minus 4 puta a je minus 1 puta c je minus 1 kroz 4 puta a, to je 4 puta minus 1, dakle to je dalje jednako minus 4 na kvadrat, to je 16, ovaj minus i ovaj minus će nam ukupno dati minus, 4 puta 1 je 4 puta 1, to je 4, dole imamo 4 puta minus 1, to je minus 4, to je dalje jednako, ovaj minus i ovaj minus ovde će nam dati plus, 16 minus 4, to je 12 kroz 4, 12 kroz 4 isto što i 12 podeljeno sa 4, to je 3, dakle, ovde ta naša y koordinata je 3, dakle dobijemo da je maksimum takav da mu je x koordinata 2, a da mu je y koordinata 3, odnosno da ima vrednost 3 u tački 2. Ovde se traži u kojoj tački dostiže taj maksimum, znači gleda se tačka x, pa je dakle rešenje u dvojci, što znači da zaokružimo ovde odgovor pod e. U suštini ovaj zadatak se radi bukvalno samo dovde. Ovo sam uradio dodatno čisto da se podsjetimo kako se traži ta koordinata maksimum ove kvadratne funkcije. To je to za sada. Pozdrav!